Na drugi tender javnog preduzeća Putevi Srbije za izbor kompanije koja će izvoditi radove na rekonstrukciji 17,9 km dugog magistralnog puta Novi Pazar-Raška prijavile su se tri kompanije. Ponudu za dobijanje tog posla kao i na prvom javnom pozivu poslalo je preduzeće Novi Pazar Put, dok su se prvi put prijavile i kineska kompanija China Civil Engineering Construction Corporation i Ecpetin Shat Sanayi iz Turske. Kineska kompanija ponudila je da rekonstrukciju tog puta obavi za nešto više od 1,4 milijarde dinara, odnosno preko 11,9 miliona eura, dok ponuda preduzeća Novi Pazar put iznosi oko 1,5 milijardu dinara, što je više od 13,2 miliona eura. Turska firma dostavila je ponudu vrijednu od 1,7 milijarde dinara, odnosno 14,7 miliona eura. Sve pristigle ponude veće su od procijenjene vrijednosti radova koja iznosi 970 i 9 2 miliona dinara ili oko 8,3 miliona eura. Ovo je drugi pokušaj da se izabere izvođač radova na rekonstrukciji tog putnog pravca jer je prvi raspisan tokom juna prošle godine poništen pošto su obje pristigle ponude bile za preko dva puta veće od procijenjene vrijednosti radova. Radovi na rekonstrukciji ovog putnog pravca trebalo bi da traju 16 mjeseci i obuhvate uklanjanje i rušenje oštećenih konstrukcija, ivičnjaka i kolovoza, pripremu podlogi i nanošenje novih slojeva asfalta uz uklanjanje telekomunikacijonih i optičkih instalacija. Od izvođača se očekuje da izvrši rekonstrukciju mostova, sistema za odvodnjavanje, postavi bankine, led rasvetu, nove saobraćene znakove, izgradi potporne zidove, ali i sve druge radove propisane glavnim projektom.